U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 319 pregleda, od čega je 135 broj prvih pregleda. Uzorkovano je krv kod 187 pacijenata i sačinjeno je 117 RTG pluća. Urađeno je 156 antigenskih testova, od kojih je 117 pozitivno na koronavirus. Takođe, urađena su po tri brza PCR testa i dijagnostikovana bronhopneumonija kod 29 pacijenata. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 140 pacijenata. Od tog broja 128 je pozitivno na koronavirus, isto toliko pacijenata je sa bronhopneumonijom, dok je na kiseoniku 60. Na bolničko lečenje primljeno je 18 pacijenata, dok je otpušteno 9. Od ovog broja 3 pacijenta su upućena na dalje lečenje u Kruševac, Leskovac i Surdulicu. Trenutno je u COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje 20 slobodnih postelja. Profesor dr. Branislav Tiodorović, član kriznog štaba za borbu protiv korone, kaže za Kurir da je njegov stav da treba zatvoriti ugostiteljske objekte u mestima gde je ogroman broj zaraženih, poput Arilja i Vranja. A ako broj zaraženih ne bude padao u narednih nekoliko dana i u celoj Srbiji, za početak skratiti radno vreme kafana, kafića i ugostitelja, a moguće i tržnih centara do 18 sati. Nije isto Vranje, Arilje i Kraljevo, koji su relativno manji gradovi, a imaju toliki broj zaraženih kao neki veliki gradovi. Oni su došli do faze da treba zatvoriti sve ugostiteljske objekte i tamo na svakom koraku mora biti mnogo veća kontrola nego ranije, kaže za Kurir Tiodorović u oči sednice kriznog štaba, koja je zakazana za sutra u 8 sati. On dodaje da to ne znači da kontrole poštovanje mera ne treba da budu rigorozni i u ostatku Srbije, pre svega Beogradu i većim gradovima, a posebno u tržnim centrima, gde se gotovo ništa i ne poštuje od mera. Sve više zaražene dece, pre svega učenika, a profesor Tiodorović ističe da problem inficirane dece treba rešavati parcijalno. Decu ne treba gledati kroz prizmu cele Srbije, tačno se zna u kojim gradovima se mora preći na online nastavu, ističe Tiodorović. On naglašava da će biti vrlo važno kakve će dnevne korona brojke biti u narednih 4 do 5 dana. Ako to bude išlo i dalje tendencijom rasta ograničavanja radnog vremena, ugostitelji tržnih centara bit će verovatno i za početak do 18 sati. I još striktnije kontrole, pa i zatvaranje objekata koji su to zaslužili. Pričat ćemo i o vikendima na kriznom štabu, pa ćemo vidjeti treba li tu nešto treba da se menja i pooštrava, naglašava Tiodorović za Kurir. Članovi gradskog veća usvojili su na 27. sednici odluku o konverziji potraživanja poverioca u trajni ulog holding kompanije Pamučni kombinat Jumko AD Vranje. Razlog za donošenje ove odluke je postupanje po zaključku Vlade Republike Srbije, kojim je konstatovano da se državnim poveriocima preporučuje da kao meru UPPR-a konvertuju potraživanja prema subjektu privatizacije u slučaju usvajanja UPPR-a. Ukupne potraživanja koje se konvertuju u trajni ulog u kapitalu holding kompanije Pamučni kombinat Jumko AD Vranje su 1.053.120.793 dinara. Odluka će biti dostavljena odbornicima Skupštine grada na razmatranje i usvajanje. Predstavnici Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, državni sekretar Enes Buhić i pomoćnica ministra Danica Uskoković, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, direktor Nemačke razvojne saradnje u ambasadi Nemačke u Beogradu Christian Schilling, direktor kancelarije KfW banke u Beogradu Rudiger Hartmann i direktor javnog preduzeća Vodovod Vranje Goran Đorđević obišli su radove na izgradnji fabrike za prečišćavanje otpadnih voda u Vranju. Tom prilikom gradonačelnik dr. Slobodan Milenković istakao je da je na osnovu izveštaja od strane nadzornih organa očekuje da radovi budu završeni za 2,5 meseca i da fabrika za prečišćavanje otpadnih voda počne sa probnim radom. Danas smo obišli radove na izgradnji fabrike za prečišćavanje otpadnih voda i upoznali se sa dinamikom radova. Dobili smo izveštaj, kompletan izveštaj od strane nadzornih organa i konsultantske firme da će radovi biti privedeni kraju za naredna 2,5 meseca i da će ova fabrika za prečišćavanje otpadnih voda krenuti u probni rad za 2,5 meseca. Možemo da kažemo da je ovo izuzetno bitan, značajan kapitalan projekat koji grad Vranje zajedno sa Ministarstvom građevine i Vladom Republike Srbije i KfW bankom realizuje i time će grad Vranje zaokružiti jednu komunalnu infrastrukturu što se tiče otpadnih voda, time što smo izgradili kolektore na teritoriji grada i gradske opštine Vranjska Banja. Završetkom ovog postrojenja mi ćemo zaokružiti tu komunalnu infrastrukturu. U narednom periodu planiramo takođe da sa KfW bankom realizujemo bitne i značajne projekte što se tiče samog grada, a to je pre svega
proširenje regionalne deponije Veteris. Podsjetit ću vas da smo već završili rekonstrukciju i zamjenu azbestnih cevi, vodovodnih cevi, kao i izgradnju paralelnog cevovoda od brane do fabrike za prečišćavanje pijaće vode. Tako da velika zahvalnost predstavnicima Ministarstva građevine, Vlade Republike Srbije, ali i KfW banci i ambasadi Nemačke. Direktor Nemačke razvojne saradnje u ambasadi Nemačke u Beogradu Christian Schilling dodao je da je osnovni princip Nemačke razvojne saradnje pomoć Republici Srbiji da sprovodi zelenu agendu i da se na taj način približi članstvu u Evropskoj uniji. Ime Nemačke razvojne saradnje kao i ambasade Savezne Republike Nemačke zahvalili smo što smo u prilici da danas posjetimo ovo zaista impresivno gradilište. Nemačka je, kao što znate, jedan od najvećih, zapravo najveći bilateralni donor Srbije i dosta smo u prethodnih 20 godina investirali u različite oblasti od energetske efikasnosti do životne sredine i u tom smislu i ovaj projekat je deo tog investicionog ciklusa. Krajnji princip Nemačke razvojne saradnje jeste pomoć Republici Srbiji da sprovodi zelenu agendu, da postane zelenija, ali i da se približi članstvu u Europskoj uniji i kroz ovakve projekte taj cilj postaje sve bliži i bliži. Projekat ovdje u Vranju je eksplicitan primjer toga kako kada radimo zajedno na tim zajedničkim ciljima možemo da postignemo mnogo. Direktor kancelarije KfW banke Rudiger Hartmann istakao je da je kroz ovakve projekte poput ovog u Vranju značajno poboljšano vodosnabdevanje, ali i tretman otpadnih voda u skoro 30 opština u Srbiji i time obuhvaćeno skoro 1,6 miliona stanovnika Republike Srbije. U ime Nemačke razvojne banke KfW želeo bih da se zahvalim gospodinu gradonačelniku kao i javnom komunalnom preduzeću Vodovod na prilici da posjetimo ovaj važan projekat u okviru Nemačke finansijske saradnje koji se sprovodi putem KfW banke. U okviru naše saradnje jedan od glavnih stubova jeste uvijek bila podrška održivom i bezbednom po životnom sredinu, vodosnabdevanju i tretmanu i sakupljenju i tretmanu odpadnih voda. Kroz ove programe kojima pripada i ovaj koji se sprovodi u Vranju, do sada smo uspjeli da poboljšamo vodosnabdevanje, ali i tretman otpadnih voda u skoro 30 opština u Srbiji i time obuhvatimo skoro 1,6 miliona stanovnika Republike Srbije. U prethodnoj saradnji podržali smo grad Vranje u rešavanju pitanja vodosnabdevanja kroz sličan program ovome u iznosu od više od 5 miliona evra i to je uspešno završeno. Posebno smo zadovoljni što smo posle toga bili u prilici da kroz ovaj projekat koji se sprovodi podržimo i Vranje u rešavanju problema koji se tiču komunalne infrastrukture za sakupljanje i tretman otpadnih voda. Ukupan budžet projekta je 16 miliona evra i odnosi se na sisteme za sakupljanje otpadnih voda i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Više javno tužilaštvo u Vranju naložilo obdukciju tela Marijana Stamenkovića, starog 47 godina, koji se u ponedeljak uveče ubio u donjem delu grada nakon što ga je policija opkolila, pošto se sumnjiči za ubistvo Sare Asanović, stare 27 godina. Danijela Trajković, viši javni tužilac, kaže da će biti rasvetljene sve okolnosti pod kojima je Stamenković stradao. Obdukcija će pokazati kako je tačno stradao. Također, naloženo je balističko veštačenje oružja. U ranijim slučajima za koje je Marijanu Stamenkoviću suđeno, kaznena evidencija pokazuje da mu je suđeno kao zdravoj osobi i da je bio uračunljiv, dodaje Trajkovićeva.